Nije uspio zaustaviti loptu Diego Milito. Da izgleda sretan, zadovoljan s onim što vidi Andrea Stramaccioni. Hajduk je u prvoj utakmici imao 17 udaraca na gol Intera. Ovdje su dodali još nekoliko pokušaja. Evo dobre lopte, nema zaleđa. Andrijašević. Vuković i 11 terac. 11 terac za Hajduk. Samuel je skrivio prekršaj za udarac s bijele točke. 22. minuta utakmice. Da vidimo još jednom. Samuel pada, Vuković i sudac nije dvojio niti jednoga trenutka. To je udarac s bijele točke za Hajduk. Evo prilike za prednost bijelih. Vukušić je izvođač. I Hajduk vodi na San Siru. Čujete vjerojatno torcidu iz onog dijela gdje su smješteni u samom kutu, njih 4000. Hajduk ima prednost od 1:0 na San Siru. Bez obzira kako god da je završila ona prva utakmica, ovo je sada već senzacija. Mlada splitska momčad vodi protiv velikog Intera. Ante Vukušić, njegov 35. pogodak u dresu Hajduka u 83. utakmici. 23. minuta. Coutinho. Ali nema prolaska, nema niti udarca Coutinha. Odmah Hajduk pokušava što dalje odgurati domaće igrače od svoga gola.